Dobro večer iz sela Malek. Imao sam potrebu da vam se javim nakon zadnjih dešavanja. Vaše reakcije govore da ste se zabrinuli i žao mi je zbog toga. Odmah da kažem da sam dobro i ja i moja porodica. Reakcije na koje niste navikli je izazvana ponašanjem optuženih i bajagi advokata. Advokat Gačanović je koristio, to je advokat Hasana Dupovca, on je koristio jezik botova i oni koji od početka pokušavaju diskreditovati borbu za pravdu. Naša borba je u stvari progon pomagača ubica. Ubice i onaj ko to doživljava lično treba objasniti zašto je to tako. I organima i narodu. Ne znam zašto politika ne bi bila pomoć u našim rukama, da pronađemo ubice i pomagače. I zašto se Arijani spočitava ta politika? Ako treba i ja ću sutra biti političar, ali dođemo do ubica i do pomagača. Vidljivo je iz nastupa bajagi advokata Gačanovića da on iznosi stav koji politikom pružaju utočište ubicama i pomagačima. Spomenuo sam sudnicu i događaje u sudnicima o kojima moram govoriti. Kada je tužilac Dubravko Čampara rekao da Dženan nije ubijen na Trebeviću, u šumi, bez svjedoka, već u velikoj aleji na Eliđi, u društvu sa Alisom Mutap, koja i dalje šuti i neće da progovori. I kada je rekao da će to oni riješiti, da neće ostati nerazjašnjeno, advokati i optuženi su se nasmijali i pravili su neke grimase ko nećete vi to uspjeti. Goran Dragović, advokat od Zijada Mutapa i Alise Mutap-Ramić, je rekao da je Ifet Feraget majstor za spletkarenje. Pa evo da mu ja kažem, Goranu Dragoviću, Ifet Feraget, kako on kaže, majstor za spletkarenje, je dobio 2 optužnice od kantonalnog suda, 2 presude kantonalnog suda, da se nije desilo kako to hoće da je, na način na koji hoće kantonalno tužilaštvo. Nije se desila saobraćajna nesreća. Ifet Feraget je dobio i presudu od Vrhovnog suda da se nije desila saobraćajna nesreća. Ifetu Feragetu je Dalida Burzić napisala 3 prijave. Sve 3 su odbačene. Ifet Feraget je napisao 1 krivičnu prijavu po kojoj je tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu, otvorilo istragu za ubistvo, što nije uradilo kantonalno tužilaštvo. I ako je to majstor za spletkarenje, i ako su svi svjetski mediji i naši domaći prenijeli o čemu se radi, i ako je Evropska komisija uradila izvještaj o stanju u pravosuđu, ja mislim to sve govori koliko je u ovo upućen Goran Dragović. Ali ja znam da je on sluga sistema i da on mora to tako raditi. Ninu Kisić nemam potrebe ni spominjati. Toliko ona vrijedi meni i mojoj porodici. Hasan Dupovac je lagao u sudnici. I ja kažem, lažov ostaje lažov. Hasan Dupovac je, što je posvjedočio i potvrdio svjedok M10, rekao da mu je nudio novac, da nađe Renault Clio, da prevari čovjeka da ga otkupi. Ako Zio ne da novac, da ću ja dati.
To se je dešavalo 10., 11., da li 12. februara 2016. godine, kada Hasan Dupovac mene nije poznavao, a ne da sam ja rekao da ću dati novac. Hasan Dupovac je po zakonu da je radio, trebao izuzeti to vozilo, a ne plaćati ga. Ja sam Hasana Dupovca upoznao 12. maja 2016. godine, kada je meni lično rekao i hvatao se za džep da je on nosio svoj novac da se otkupi Renault Clio. Znači, potvrdio je priču svjedoka M10. Tu je bio prisutan Rešad Hadžić, jer mi je Ifet Feraget rekao da nigde ne smijem otići sam, da ne bi me napravili budalom. I tu je bila prisutna Hasanova sekretarica. Znači, on je meni potvrdio. Čak je rekao, ovo se rješava u petak, ali ja hoću da je saobraćajna nesreća da bi ti više naplatio svoje dijete. Zato mu je Arijana ispred suda postavila pitanje koliko košta mrtvo dijete Hasana. A vi ste vidjeli reakciju i moju i njihovu, i da je Hasan nekako drugačije reagovao, ja bi to i shvatio, ali advokat Gačanović da reaguje na onaj način, nama je jasno da on koristi retoriku botova, retoriku političara koji skrivaju ubice i koji sve ovo uradili. Ja i Arijana ne bi imali potrebu stajati ispred suda Bosne i Hercegovine 2023. godine. Da je 2016. godine Dalida Burzić uradila što je morala uraditi po zakonu. Ja nisam mogao birati tužioca, ni Čato Merisa, ni Ivanu Petković, ni Seada Kreštalcu, ni Mladena Furtu, ni Šeilu Heljić. I ostali 9 tužilaca je bilo, znači. Sve je to Dalida Burzić uradila i zato i danas ja tragam za ubicama i pomagačima. Federalni tužioci da su radili tada na čelu sa Zdravkom Kneževićem, Tihomir Jurko i Vlado Mišković, koji im je nudio da se opkladimo da će biti saobraćajna nesreća. Ja ne bi još hodao po sudovima. Imao do sada preko 70 ročišta, dragi građani. Preko 70 ročišta. I još nigdje nismo stigli. Ali stigli smo daleko jer bi ovo davno bio završen predmet. Ljubo Seferović bi već odslužio kaznu koju je mogao dobiti za saobraćajnu nesreću. I ne znam, opet kažem, zašto smeta i ovim advokatima i političarima što ja tražim ubice i što hoću da i pomagači odgovaraju, isto kao i ubice. To je isto kada bi majkama Srebrenice rekli što traže ubice. Ja tražim ubicu svog djeteta, da ova država radi po zakonu. Ja sam mislio da će ovo biti pravedna država, ja sam se borio za nju. Dok su ovi neki studirali vani u tom periodu. I znači ja im obezbijedio da studiraju vani i da se vrate u državu, da mogu mene zajebavati sada. Ja im obećavam da nikada neću stati, nikada se neću boriti. I sve ću iskoristiti, čak i politiku koju mi oni spočitavaju, da se i ja aktivno uključim ako bude trebalo. I zašto im smeta stranka koja pruža podršku meni i mojoj porodici i svim ljudima oko mene da pomogne u našoj borbi? Zašto im to smeta? Zašto ne prozovu stranku koja je sve ovo uradila? Reći im je adresu, ulica je Mehmeda Spahe. Stranka Narod i Pravda nije postojala 2016. godine kada se ovo desilo. Zašto svi znate u Bosni i Hercegovini za nekoga Jasmina Mulahusića, Bota, prvaka u Bošnjaka? Zna li ko šta radi? Čime se bavi? Koga plaća? Ja ne znam. Ne vjerujem da i vi znate. Zašto se čovjek oglašava na svaki moj istup? Na Arijanijen istup, na istup Ifeta Ferageta? Zašto mu je to potreba? Komu naređuje?
Evo mogu mu reći da mu je otišao njegov direktor obavještajne službe i da će ostati bez plate. Ja mislim da ga novi direktor neće plaćati. I još mnogi kao Jasmin Mula Husić. Onakve gadosti pisati, nek napiše i nekom drugom osim Urizu. Ima još nerasvijetljenih ubistava. Samo ja im od početka govorim da su me slabo procijenili. Mnogi su odustali, ja neću odustati. Ja znam da sam u pravu. Nije ovo moja želja. Svi treba da se zapitaju da se svakome ovo može desiti. Ali evo ja hoću da doprinesem. Ovo je borba za slobodu. Nije ovo više slučaj Dženan Memić. Ovo je borba za slobodu Bosne i Hercegovine. A ne da nam podmeću da oni uživaju u svojoj moći, u svojoj sili, da misle da im nema kraja. Svako uzbrdo, gospodo, ima i nizbrdo. Ja mislim da je došlo vrijeme da idete nizbrdo, da se zakotrljate. Prošlo je vaše vrijeme. Pustite ovaj narod da malo diši. Ima poštenijih policajaca, ima poštenijih tužilaca, ima poštenijih sudija. Mene je sudija sreo u hodniku suda Bosne i Hercegovine Ifeta Ferageta i rekao, molim vas, ovo dovedite do kraja, ovo se ne može više izdržati. Znači, od mene se i od Ifeta očekuje. Nije taj sudija naišao i rekao, jeste vi ludi, šta radite? Već i on se od nama obratio da ne odustanemo. Znači, i on želi da dođemo do kraja. Dokaze imamo. Sada vam mogu pokazati papir sa imenom ubici. Sada. Ali nemojte očekivati da ja kažem, to treba da uradi tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Ja mislim da svak normalan razumi ovu moju borbu i moje porodice i prijatelja oko mene. Svi vidite da nisam sam u ovoj borbi i zato još nisam pokleknuo. Vidjeli ste nakon onog incidenta za 10 sekundi da sam bio smiren. Znači, neko upravlja sa mnom, viša sila, samo što to oni ne razume. Oni se samo prave da razume. Hasan Dupovac je policajac koji je suspendovan. Kome je oduzeta značka, kome je oduzet pištolj. Hasan Dupovac je 2012. godine nezakonito činovan. 2020. godine oduzet mu je taj čin, sud je donio presudu da se mora oduzeti nezakonito stečeni čin. U novembru 2022. godine uprava policije formirala komisiju i Hasanu Dupovcu je vraćen čin. Iako je suspendovan, iako nema policijsku značku, ja mu obećavam da ću to prijaviti i da se to treba istražiti. Da on nikako nije mogao dobiti čin dok je suspendovan i dok se vodi ovaj postupak. Advokatica Marsela Bajramović, čini mi se da se zove, koja je mijenjala Kadriju Kolića, advokata Barić Josipu, samo 2 puta je učestvovala u ovome postupku. I ona kaže da ja i Ifet obmanjujemo javnost već 7 godina. Da ne stoji u presudi Vrhovnog suda da se nije desila saobraćajna nesreća, već da stoji da tužilaštvo nije dokazalo to. Evo ja nju molim da se uključi u ovo i da istraži ona je li saobraćajna nesreća i da ona nađe mjesto kontakta i da nađe ona to vozilo i da nađe te povrede na Dženanu, pošto vidim da nije dobro namjerno za koga radi, pa nek ona kaže da negira presudu Vrhovnog suda i 2 presude kantonalnog suda. Ima jedna stvar, trebala bi ovim velikobošnjacima da je jasna, ako su išta pročitali. 1 sat borbe za pravdu na ovome dunjaluku
je vrijedniji nego 60 godina ibadeta u džami ili u kući. Svejedno, ako ibadeti ova gospoda što kažu da ibadeti. 1 sat borbe za pravdu. A ja i Arijana Ifet 7 godina borbi. Još jednom da vam se zahvalim i da kažem da ćemo sve iskoristiti da dođemo do ubica. I da nikada nećemo stati i nećemo se umoriti. Iako vidjeli ste onaj incident, malte ne da je bio i naručen, i nikada, ja mislim, 600 advokata je u Sarajevu, nijedan advokat ono nije uradio na onaj način. Da on obraća se porodici ubijenog djeteta na onaj način. To samo mogu vazali i nek i dalje oni rade svoj posao, a ja ću svoj. Hvala vam što sam vas možda malo umarao, ali hvala i na podršci koju imam i još veću nego do sada.